Učenici osnovne i srednje muzičke škole Živorad Grbić osvojili su ukupno 63 nagrade na takmičenjima u zemlji i inostranstvu od početka školske godine. Od tih 63 nagrade, 50 je prvih. A kako ističe Tijana Čitaković, pomoćnik direktora škole, posebno se ističu laureati sa ovih takmičenja, što samo pokazuje veliki talenat i rad koji se ulaže u muzičko obrazovanje. Na gudačkom odseku smo imali dve prve nagrade, na duvačkom odseku 4 prve, 5 drugih, na gitarskom odseku 9 prvih nagrada i 3 druge nagrade. I to su takmičenja, kao što ste i rekli na početku, koja su osvojena u zemlji, ali i u inostranstvu. Naprimjer, naša učenica Marija Obradović, ona je drugi razred srednje muzičke škole, je na međunarodnom takmičenju u Trstu osvojila prvu nagradu i bila laureat kategorije. Ona je inače u klasi profesorke flaute Radice Đedović, a uz klavirsku saradnju profesorke Sanje Knežević-Gavrilović je uspela da osvoji sjajnu nagradu i također 100 poena na međunarodnom takmičenju Davorin Jenko u Beogradu. Kako ističu muzički pedagozi, kada se nešto voli nije teško, pa su učenici posvećeni radu i tokom raspusta i zato su spremni za takmičenje od samog početka školske godine. Kada se nešto voli, kada se posveti instrumentu i uopšte izučavanju muzike, onda talentovanim učenicima svakako nije problem da se pripremaju za takmičenja. I na ostalim odsecima također smo imali učenike koji su zaista zablistali, na primjer na našem 13. takmičenju VART, odnosno na Valjevskom festivalu gitara. Anđela Mišić, naša učenica 3. razreda srednje muzičke škole iz klase profesora Dragana Nikolića, je osvojila laureat u kategoriji srednje škole, a Uglješa Teodorović, 4. razred niže muzičke škole iz klase profesora Miloša Popovića, je bio pobednik svoje kategorije također na VART-u. VART je ove godine bio uživo na radost svih nas, pošto znamo koliko je epidemiološka situacija uticala na to da se prebacimo na online, koliko u nastavi, toliko i na takmičenjima, tako da kada počnu dešavanje uživo, to je jako značajno i učenicima i profesorima, zato što su takmičenja, osim što su to događaji, naravno takmičarskog karaktera, kako im naziv i glasi, u stvari umetnički događaji na kojima deca mogu međusobno da upoznaju koliko jedni druge, toliko i možda neke druge načine sviranja i uopšte pedagozi mogu da se upoznaju sa kolegama iz drugih gradova, pa iz inostranstva, u zavisnosti, naravno, da li je takmičenje međunarodnog karaktera i da razmenjuju pedagoška iskustva i na taj način razvijaju i sobstveno umetničko iskustvo i uopšte obezbeđuju dalji napredak u tom nekom muzičkom, ali i umetničkom smislu. Učenici muzičke škole često imaju priliku da nastupaju na gradskim manifestacijama i to je dodatno iskustvo koje stiču kada nastupaju pred publikom. Mi smo izuzetno zastupljeni na svim gradskim manifestacijama i to nam mnogo znači. Učenici na taj način dobijaju mogućnost da se upoznaju i sa ljudima iz drugih sfera, da li naučnih ili umetničkih. Tako da mi već dugo godina imamo saradnju i sa Modernom galerijom i sa Narodnim muzejem, sa Internacionalnim umetničkim studijom Trnavac. Također naši đaci često nastupaju u sali Valjevske gimnazije, pa smo i skoro imali dva značajna koncerta u Modernoj galeriji, koncert gudača, sonatni intermezzo i koncert duvačkog odseka srednje muzičke škole. U Narodnom muzeju smo imali koncerte flauta uvek i svuda, a ono što je skoro bilo i što je također jako značajno, naši učenici, ali i profesori su učestvovali na svečanoj akademiji Narodnog muzeja povodom obeležavanja godišnjice postojanja. Tako da to su izuzetno značajne stvari koje će im i kasnije učenicima značiti u životu i naravno, pošto sam rekla učenici i profesori, nekadašnji učenici su sada jednim delom i profesori u našoj školi, imali su iskustva tada kada su bili učenici, a i sada kada su profesori nastavljaju da učestvuju na različitim gradskim manifestacijama i možemo reći na neki način da grade lepu muzičku priču ovog grada. 23. decembra od 18 sati u muzičkoj školi bit će organizovan javni čas klavira, a samo dan kasnije, 24. decembra od 18.30, novogodišnji koncert imaće ovogodišnji polaznici muzičkog zabavišta. Za sam kraj decembra najavljen je tradicionalni božićni koncert.